Final Fight Championship 6 u Poreču 14. lipnja predstavlja sudar najboljih kickboksera regije Igora Jurkovića i Dževada Poturka. Uz njih fanovi borbe u Žateki vidjet će okršaj dva top 10 teškaša Kestija Gergesa i Pavela Žuravljeva. U Poreču nastupa i Terol Trušček, a nakon fantastičnog nokauta u Osijeku u FFC se vraća Igor Emkić. 14. lipnja, dvorana Žatika, Poreč, Final Fight Championship 6. Ulaznice potražite u sustavu Eventima i Tiska.